I od najboljih dijela koja uzvišeni Allah za koja posebno nagrađuje jesu tajna dijela. Dijela koja čovjek čini u tajnosti, da niko ne zna, da ih niko ne vidi. Jer to je bliže iskrenosti. Da budu samo radi koga? Radi Allaha, da nema niko tu udjela. I to je znači djelo, pokornost, ibadet koji je između čovjeka i gospodara i ne zna za njega niko drugi. Pa bi svaki mu'min trebao imati jedno djelo koje radi i ustrajava na njemu, a ne zna za njega niko, ni njegovi najbliži. Znači to je između njega i njegovog gospodara. I nastoji maksimalno to sakrije. I to nije ni u kom kontekstu pogrdno, niti bi trebao ni supružnik, ni dijete, ni otac da se ljute zbog toga što neko krije svoje dobro djelo. Ima pravo na to. I ova dobra djela koja su tajna, njih ne mogu učiniti i ne mogu ustrajavati na njima ni munafici, ni oni koji to čine radi ljudi, koji se pretvaraju. Uzvišeni Allah kaže: in tubdu sadaqati fi ni'mahi wa in tukhfuha wa tu'tuha al-fuqara'a fa huwa khairun lakum. Ako javno udjelite sadaku, to je lijepo. A ako to tajno učinite i tajno je uručite siromasima, to je bolje za vas. Fehuwa khairun lakum, to je bolje vama. A nije rečeno da je bolje za siromahe. Za siromahe je bolje da bude javna sadaka. Da drugi vide pa da se ugledaju na njih pa da i oni daju. Ali je vama bolje da bude šta? Tajno. To je tajno, bliže, iako je javno dozvoljeno, ali je tajno bolje. Za razliku od munafika i od onih koji su muraun, koji to čine radi rija, radi pretvaranja, oni to radi radi ljudi. I stoga je poslanik sallallahu alejhi ve sellem podstakao svoj ummet na dobrovoljnu sadaku. Ali tajnu dobrovoljnu sadaku. Kako je došlo od hadisu kod imama Tabarani, koji ima dobar lanac prenosilaca, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: sadakatu sir tutfiu ghadabe rabb. Kaže, tajna sedaka gasi Allahovu srdžbu. Tajna sedaka. I pogledajte hadis kome uzvišeni Allah kaže da će hadis sedmerice koji će Allah smjestiti u svoj hlad kada ne bude bilo drugog hlada. El imamul adil, pravedni vladar. O šabun neše bi ibadetillah, i mladić koji odraste u pokornosti Allahu. O ređulun kalbuhu muallekun fil mesajid, i čovjek čije srce okačeno u džamiji, znači vezan je za džamiju. O ređulani tehabba fillahi ičteme alejhi iftaraka alejhi, i dva čovjeka koji se vole da radi Allaha, zbog njega se sastaju, zbog njega se rastaju. To su 4 skupine. Potom kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "O rajulun da'athu imra'atun zatu mansibin wa jamal fa qala inni akhafu." Čovjek koga pozove na nemoral, žena ugledna i lijepa. Ugledna i lijepa. Pa kaže, ja se bojim Allaha. Je li to pred ljudima ili u osami? Koliko god da je pokvarena, neće ga pozvati pred ljudima na nešto zabranjeno. Nego to je osama. Pa kaže, ja se bojim Allaha. O ređulun te sadaka bi sadakatin hatta la tedri šimaluhu ma enfekat jeminu. I čovjek koji da sadaku tako da ne zna njegova lijevica šta je udjela desnica.
Kod Muslima u Sahihu ima predanje da ne zna njegova desnica šta je udjelila lijevica. Jučer smo vas pitali, može sa lijevom dati sadaka. Kod Muslima u Sahihu ima drugo predanje u kome se kaže, druga verzija u kojoj se kaže da ne zna njegova desnica šta je udjelila lijevica. Ali je to je predanje pogrešno. Hadis je kao hadis ispravan, ali u tom predanju je napravljena greška, ravija je šta? Obrnuo. Pa se ne kaže da je hadis daif, nego šta? Da je to maklub, samo okrenuto značenje u prenošenju. A hadis kao hadis ostaje da ne zna lijevica šta je udjelila šta? Desnica. I kaže na kraju poslanik, sallallahu alejhi ve selleme, u ređulun, ovo je isto tajno, je tako? Ne zna njegova lijevica šta da ide. Toliko je, znači, sakrio skoro od samog šta? Sebe. I kaže, u ređulun zekera Allahe halijen fe fadate ajna. I kaže, čovjek koji spomene Allaha u osami i zaplače. U osami. Spomene Allaha kako? U osami. To su ta tajna djela. Zbog tih tajnih djela će uzvišeni Allah čovjeka posebno šta? Nagraditi. Jer što je dalje djelo čovjekovo od očiju ljudi, utoliko je njegov nijet čišći. Ne mora znači da čovjek nema čist nijet, Bože sačuvaj. Međutim, neće ni on sam sumnjati u svoj nijet. Jer je to uradio tajno da niko ne vidi, da niko ne zna.